Iz ministarstva izražavaju žaljenje zbog ozbiljnog bezbjednostnog propusta, a o tome da li se radi o prekršaju u krivičnom dijelu ili uopšte o karakteru incidenta, odlučit će, kako kažu, tužilački, odnosno sudski organi. Nije, Republika ne mora biti bolja, nek se dogovaralo se ranije da se Federalni ministar unutrašnjih poslova, gospodin Predrag Kurteš i federalno ministarstvo procjenjuju da se radi o nedopustivom sigurnosnom incidentu, čije su posljedice mogle biti daleko teže nego što jesu. S tim u vezi federalni ministar unutrašnjih poslova je uputio pismo kabinetu predsjednika Republike Srpske Miloradu Dodiku i direktoru Federalne uprave policije naložio hitno provođenje unutrašnje istrage s ciljem da se identifikuju svi propusti i da se ovlaštena službena lica odgovorna za ovaj propust sankcionišu u skladu sa postojećim procedurama.